treba razvojiti dvije stvari koje ste vi pomenuli u vašem pitanju. Jedan broj ljudi koji su pozvani u specijalnom tužilaštvu, tom preduzeću učinjeni nezakonito, su u jednom značajnom periodu obavljali veoma odgovorne poslove u državi Crnoj Gori, predstavljaju veoma ugledne ljude ove države, jer da je riječ o direktorima velikih preduzeća, bilo da je riječ o univerzitetskim profesorima, funkcionerima, monetarne vlasti. I to je nešto prema čemu sam uvijek imao poštovanje i imam i ovog časa. I polazeći od prezumcije nevinosti i dalje sam u vrlo onako optimističnoj nadi da sumnje koje postoje nisu tačne, jer moje poznavanje tih ljudi me upućuje na to da je moje iskustvo sa njima veoma pozitivno, da su ljudi koji su uvijek poštovali pravni sistem Crne Gore i uvijek odgovorno vodili računa o interesima onog subjekta kojeg su predstavljali, u ovom slučaju preduzeće Plantaža. Dakle, dajmo priliku nadležnim državnim organima da obave svoj posao. Svako prejudiciranje nije dobrodošlo i svako takvo postupanje od strane nosioca državne funkcije, a posebno predsjednika države, moglo bi biti shvaćeno kao neodgovorno i neka vrsta pritiska na rad tužilaštva i rad organa sudske vlasti. Ja vjerujem u državne organe ove države i vjerujem da će u kratkom roku, poštujući interes javnosti, izaći sa svojim viđenjem ovog slučaja i da ćemo još jednom potvrditi da je Crna Gora država koja ima kapacitet da uspostavi vladavinu prava i u kojoj će se pokazati da imamo nezavisno i profesionalno sudstvo kao važan stup funkcionisanja države Crne Gore i važan stup očuvanja ljudskih prava svakog njenog građana.